Fondacija Gnezdo iz Beograda je školama na severu Kosova i Metohije donirala opremu za informatiku, kabinete muzičkog, kao i stolice i klupe za nastavu. U pratnji upravnog odbora Fondacije Gnezdo, direktor Tanja Popović uručila je donacije školama. Popović je istakla da je njihova fondacija nakon kontakta sa načelnikom školske uprave Ivanom Zaporošcem odlučila da prikupi opremu i što pre pomogne školama na severu Kosova. Velika mi je čast i zadovoljstvo što smo danas ovdje i što smo obradovali našu decu i ovim povodom ih pozivam sve da dođu na slavu 2. juna grada Beograda. Također smo im poklonili knjigu gospodina Gorana Vesića o Beogradu i želim da kažem da ćemo nastaviti saradnju, da sarađujemo i grad Beograd i Kosovo i Metohija, da pomažemo našoj deci i našem narodu ovdje. Također želim da kažem da je zamenik gradonačelnika bio pre 2 godine u Kosovskoj Mitrovici i da je položio kamen temeljac za 2 zgrade sa 40 stanova za izbegla lica. I također smo radili u Kosovskoj Mitrovici, grad Beograd je poklonio i igralište, reći igralište u centru Kosovske Mitrovice. Zaista ćemo se truditi da što više i što bolje sarađujemo i pomožemo našem narodu i našoj deci ovde. Velika mi je čast i veliko zadovoljstvo što sam danas ovde i naravno neće biti poslednji put. Današnjem događaju prisustvovali su predsjednici privremenih organa sve 4 opštine na severu Kosova, načelnik školske uprave i direktori osnovnih škola iz ovih opština. Direktor osnovne škole Leposavić Silvana Magovčević uručila je zahvalnice direktorki fondacije Gnezdo Tanji Popović, načelniku školske uprave Ivanu Zaporošcu i predsjedniku privremenog organa opštine Leposavić Zoranu Todiću, koji se zahvalio fondaciji Gnezdo na donacijama i državi Srbiji koja više nego ikada brine o svim stanovnicima na Kosovu i Metohiji i zaista ulaže u obrazovanje. Ovim putem istakao je da se lokalne samouprave u saradnji sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju trude da stvore uslove za bezbrižno detinjstvo i odrastanje, ali i uslove za što kvalitetnije sticanje znanja naših najmlađih. Načelnik školske uprave Ivan Zaporožac uz zahvalnost na donaciji i saradnji napomenuo je da je u pitanju donacija vredna 3 miliona dinara, koja će itekako značiti kako učenicima, tako i profesorima. Osnovna škola Leposavić iz Leposavića dobila je donaciju u smislu informatičke opreme. Osnovna škola Vlada Ćatković iz Kosovske Mitrovice dobila je školske klupe i stolice. Osnovna i srednja specijalna škola u Kosovskoj Mitrovici Kosovski Božer je dobila stolice. Osnovna škola Vuk Karadžić Zvečan dobila je opremu za kabinet muzičkog, osnovna škola Sveti Sava i Žerovnica je dobila također opremanje informatičkog kabineta i srednja škola Gligorije Božović iz Zubinog Potoka također opremanje informatičkog kabineta. Predsjednik privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica, Aleksandar Spirić, naveo je da zajedno ulažemo u ono najvrednije, budućnost omladine i dece i njihovo odrastanje, a da je zajednički cilj opstanak i da ka njemu idemo zahvaljujući akcijama poput današnje za koje su zaslužni Vlada Republike Srbije i sam predsjednik Aleksandar Vučić. Fondacija Gnezdo, jasan je pokazatelj odgovorne i politike koju sprovodi grad Beograd i sam predsjednik Aleksandar Vučić, imajući u vidu da ono što je najvažnije i najvrednije jeste budućnost i deca, da se ulaži na pravi i mogući način. Današnja potvrda svega toga dokazuje da školama na severu Kosova veoma značajna oprema je stigla i to jasno pokazuje da razlika između dece u Beogradu i Kosovskoj Mitrovici i Leposaviću, Zvečanu i Zubinom Potoku nema. Svi jednaki i svi zapravo težimo ka boljem putu, ka boljim prilikama. Imajući u vidu da Gnezdo ima jako značajna fondacija ulogu i osnaživanje opstanka i to je pokazatelj da, ponavljam, pored grada Beograda i fondacija sa svojim ljudima uspeva da nas osnaži, pre svega da ostanemo na svojim vekovnim ognjištima i da stvaramo bolje prilike i pre svega da naša deca zaslužuju bezbednost kao i učionice koje su, ponavljam, identične kako u Beogradu, tako i u Kosovskoj Mitrovici i mestima na severu. Nesebičnu zahvalnost dugujemo vama što pokazujete. Nije ovo prvi put, imajući vidu da mnogi aktivnosti koje su sledile u prethodnom periodu i koje će uslediti u narednom periodu jeste čvrsta i neraskidiva veza srpskog naroda sa Beogradom i to će biti i u buduće čvršće, jače i naprednije i sigurni smo da zajedno, kao što današnji dan i pokazuje, zaista možemo i ne postoje nikakve prepreke da stvaramo bolju budućnost za našu decu. Hvala vam.
Zahvalnost na donaciji izrazila je direktorka osnovne škole Leposavić, koja je naglasila da će oprema koja je danas donirana u mnogome pomoći deci u daljem radu i savladavanju gradiva. Želim ovom prilikom da se zahvalim fondaciji na izdvojenoj donaciji, koja je za našu školu veoma značajna, kao i za sve škole na severu Kosova i Metohije. Značajne su što će ona omogućiti da naša deca rade u boljim uslovima u narednom periodu. Hvala još jednom fondaciji.